Realizacijom programa stručnog osposobljavanja lica sa visokim obrazovanjem već 4 godine omogućava se svršenim visokoškolcima bez radnog iskustva da nakon formalnog obrazovanja usavrše vještine, steknu praktična znanja i radno iskustvo i tako postanu, kako je saopšteno, konkurentni na tržištu rada. Prijavljivanje od 26. oktobra do 26. novembra preko portala e-uprava. Osposobljavanje kod izabranog poslodavca traje 9 mjeseci. Tim povodom razgovarali smo sa Jadrankom Rakonjec, savjetnicom za rad sa poslodavcima Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, Biroa rade Bjelopolje. Pravo učešća u ovom programu je imao privatni sektor i državni organi, to jest institucije iz oblasti obrazovanja, zdravstva, vojske, policije i kulture, kao i privredna društva u većinskom vlasništvu države, kao i javne ustanove čiji je osnivač opština. Prijava svih ovih poslodavaca je trajala do 21. oktobra, počela 21. septembra. Mi raspolažemo informacijom da za privatni sektor u našoj opštini se prijavilo 100 poslodavaca i oni su izrazili potrebu za 230 visokoškolaca. Ja želim da iskoristim priliku da u ovom momentu na našoj evidenciji se nalazi 160 visokoškolaca i da ih pozovem da se prijave i uzmu učešće u ovom programu. Prijava za njih je počela danas i trajaće sve do 26. novembra. Pravo učešća u ovom programu imaju lica koja nemaju radnog staža i koji nemaju manje od 180 kredita, odnosno 240 kredita za rad u prosvjeti. Ja želim da kažem da cilj ovog programa je da visokoškolci steknu odgovarajuća znanja i vještine i da povećaju svoje kompetencije za rad na poslovima i struke za koje su se i obrazovali. Visokoškolci se mogu prijavljivati preko portala e-uprave. Ukoliko im bude potrebna bila pomoć, tu smo mi, kancelarija do Zavoda za zapošljavanje, kancelarija CIPS-a, postoje računari na raspolaganju svim visokoškolcima i postoje osobe koje im mogu pružiti pomoć u radnom vremenu tokom njihove prijave za ovaj program. Tako da koristim priliku da pozovem sve visokoškolce, da uzmu učešće u ovom programu i da budu dio ovog programa.